bilo kakav rast, govori se o 30%, ali nekakav postotak bi trebao biti upitan. Da, dakle, evo, kontra populističkim, koji vjerojatno isto tako ima tonovima, ja ću reći sljedeće, da dužnosničke plaće nisu rasle, čini mi se, od 2010. i 2011. Ja? I da je zbog toga došlo do određenih, ja bih rekla, nelogičnosti, a to je da ljudi daleko ispod u sustavu, dakle u rangu, u smislu hijerarhije i odgovornosti, imaju veće plaće od ministara, reći ću posebno za izvršne funkcije, da mislim da je to neprikladno. To što se nažalost kod nas biraju ministri koji ne rade dobro svoj posao, nije, mislim, razumijem to i da to ljudi kroz to gledaju, ali nije niti normalno, dakle, da ministar ima plaću koja je tisućita i neka u sustavu. Dakle, to isto nije normalno, nije primjereno, to treba mijenjati i mi to podržavamo. Kojom dinamikom, koliko posto, u kojem periodu, to je drugo pitanje, o tome možemo razgovarati, ali načelno smatram da treba korigirati te nelogičnosti koje jesu sad u sustavu. Pa čini mi se da je to puno, vjerojatno se time hoće uhvatiti ovaj gap koji je nastao zato što nije bilo povišenja, zaista tako ono, desetljeća i pol, i vjerojatno se sad hoće to nadoknaditi. Ok, čućemo koja je argumentacija, međutim možda treba ići i vidjeti kako da se usustavi znači, cijeli sistem na način da kada rastu plaće u sustavu, onda se pomalo ono povisuju i dužnosnicima, da ne bi došlo do ovih, samo kažem toga, da ministar ili premijer ima tisuće i nekoju plaću unutar sustava. Mislim da to ono, jednostavno nije dobro i da moramo imati neki red u tome, ali rađe bi da ga hvatamo nekakvim normalnim koracima, ne nekim 15 godina ništa, pa onda hopla.